Sandžačkom Gazi i Zukorliću Mufti. U svijetu što je pameti i vjera, nema pametnijeg od Zukorlić Muamera. Allah nam je njega odabrao u svemu, evo šta bi pjesnik rekao o njemu. Sandžaku je, a i šire vođa i matica, nur dženecki zrači i sija mu s lica. Iz očiju mu sigurnost i toplina bije, kao sabah zoru sunce kad ugrije. Kad Zukorlić vazi, priča i govori, rekao bi potok šumi i žubori. A kad ova pamet korača i hodi, kao buket ruža kad plovi u vodi, istorija muftiju pisat će islama, blago bošnjacima kad je među nama. Vrh države njega cijeni i gleda, to je druga pamet poslije Muhameda. Da nam živiš, Muamere, veziru i pašo, u dženetu bošnjake i sreto i našo. Eto ja toliko, ne umijem više. A ko može bolje, nek ga opiše. Komaranski pjesnik Ševko Poturak. Prijepoljci, Varošani, Pribojci i Sjeničaci, vi Pazarci i Tutinci, Sandžaklije, svi Bošnjaci. U nedelju sad je važno, pozivam vas sviju, izađite na izbore i glasajte za muftiju.